Cijenjeni poštovani džamate, čovjek je izuzetno počašćeno biće. Zbog toga se o čovjeku učestalo govori na stranicama Kur'ana časnog, koji jeste objavljen radi čovjeka i radi toga da bi čovjek bio čovjek, pa radio ono što čovječno, korisno, plemenito i dobro. Allah uzvišeni u Kur'anu časnom, kad spominje čovjeka, na prvom mjestu gdje se spominje, kad listamo stranice Kur'ana, jeste u suri An-Nisa. Kaže ovako: "Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa." Allah želi da vam olakša, a ne da vam oteža. Allah sa objavljivanjem Kur'ana i sa slanjem poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem želi da vam olakša, ljudi, a ne da vam oteža. Allah želi da vam olakša. Pa onda Allah dželešanu kaže, opisujući čovjeka, wa khuliqa al-insanu da'ifa. Čovjek, svaki čovjek je stvoren kao slabašno stvorenje. Svaki čovjek. Nije samo ono što mi mislimo da je slab i nemoćan, recimo starac ili starica, ili bolesna osoba, ili neko dijete, nejač. Mi obično mislimo, to je naš rezon, jel tako ljudski, da su to slabi. Ali u rezonu Kur'ana časnog i govoru stvoritelja uzvišenog, koji najbolje poznaje ono što je stvorio, svaki čovjek se opisuje kao slabašno stvorenje. To je zbog njegove fizičke i psihičke konstitucije. Vidite samo, draga moja braćo, kad se malo poremeti tamo tlak, šećer, holesterol, odmah bolest nastupa. A što misliš kad bi stao respiratorni sistem da se ne može disati? Ili kad bi stao kardiovaskularni sistem, da ne može srce da kuca, ili kad se zaštopala neka vena, onda nema života. Kao fizička konstitucija, čovjek vrlo, vrlo krhak, lahak, lohotan, što naš svijet kaže. A kao psihička konstitucija, Afedersun, znamo da neko može da te povrijedi, ni riječ da ti ne kaže, samo ovako rukom da ti, napraviti ranu pa ne možeš da spavaš. Zato Allah dželešanu nas opisuje da smo slabašni. E upravo zato što smo slabi, Allah dželešanu želi da nam olakša sa onim što nam je objavio, dakle, u Kur'anu časnom. Dvije su stvari, braćo moja, draga u dini islamu, koje vjernici muslimani, koji se trebaju čuvati posebno u ovim vremenima. To je gaflet, nemar i očaj. Mi živimo u vremenu kad ljudi začas zapadnu u očaj, pa urade svašta da Allah sačuva, u stanju očaja, beznadežnosti, jel tako? Mi vidimo, dakle, da i najbogatiji ljudi, biznismeni koji imaju ne znam ti šta, dižu ruku na sebe, da Allah sačuva. Vidimo tamo da piloti koji imaju plate koje mi ne možemo, kojima možemo sanjati, po 5-6 hiljada eura, tamo avione usmjeravaju pa da izvrše samoubistvo i sebe i 150 putnika. Jedno stanje očaja. Vjernik ne smije dozvoliti sebi da u to zapadne. Ali znaš, sam rekao da se trebamo čuvati gafleta i nemara. Zbog toga što gaflet i nemar porađaju očaj. Gaflet, braćo moja, je jako, jako opasna osobina. Da čovjek ne mari, da ne mari što godine prolaze. Ne mari što sjede vlasi se pojavljuju. Ne mari što ispraća tamo svoje vršnjake. Pa i mlađe je od sebe. Ne mari. Sve jednom. Ne mari što prođe vakat namaski i nije ga klanjao. Ne mari što je učinio najveći grijeh. Pa se ne kaje. Ne mari. Gaflet. Zaborav na stvoritelja. E to će poroditi stanje očaja. Pripremajući se za ovu hutbu, našao sam jednu plaho lijepu predaju od Hazreti Alije radijallahu anhu, četvrtog plemenitog i pravednog halife, kojeg mi muslimani izuzetno volimo i poštujemo. Ovako prenosi se u vjerodostojnoj predaji da je Alija radijallahu anhu rekao: "Jednog dana sam sjedio te počeo razmišljati o tome šta je to najjače što je Allah dželešanuhu stvorio." Šta je najjače što je Allah dželešanu stvorio? Pa sam rekao u sebi, to su onda svakako brda i planine. Postojane, dakle,
niko, dakle, ih ne može pomaknuti niti uzdrmati. Ali opet sam nakon razmišljanja zaključio, od planina je jače željezo. Može da se njime prodire kroz njih i da se njime, dakle, buše planine i probijaju, evo, i tuneli kroz planine i kroz brda. Odmah sam pomislio da je ipak od željeza jača vatra, jer vatra jede željezo, odnosno željezo se topi u vatri, tako da je vatra jača od željeza. Pa sam onda nastavio razmišljati i zaključio da je opet voda jača od vatre, jer svi znamo da voda gasi vatru, jel tako? Pa onda sam razmišljajući došao do zaključka da je opet, dakle, da su oblaci jači od vode, jer oni tu vodu nosaju i raznose je po raznim dijelovima svijeta, što znači da su oblaci jači od vode. A onda sam opet razmišljajući zaključio da je vjetar jači od oblaka, jer vjetar je taj koji gura i pokreće oblake, koji nose vodu i kiša se spušta iz tih oblaka. A onda sam opet zaključio, zar čovjek, razmišljajući došao do ove, dakle, ovog zaključka, zar čovjek nije jači od vjetra, može da se zaštiti od njega, da se ispriječi ispred njega, da se sakrije od njega u dolinama, jamama, nastambama i tako dalje. I onda sam došao do zaključka kao da je čovjek, kaže Hazreti Alija, najjače Allahovo stvorenje. Međutim, kad sam malo polijepo razmislio, vidio sam da je san jači od čovjeka, jer snu se niko ne može suprotstaviti, čak i oni najjači hrvači, boksači, oni, jel tako, ljudi koji su jako snažni, fizički moraju spavati, san ih savlada. Onda sam malo još porazmislio i sjetio se brige. Jer briga, čovjek kad ima brige, otjeraju mu san, pa ne može da spava. Pa sam došao do zaključka da je onda briga to što je najjače. A razmišljajući dalje, opet sam došao do ovog kuranskog ajeta kojeg smo mi proučili u arapskom dijelu hutbe, gdje Allah dželešanuhu kaže da se trebamo njega puno sjećati i njega puno spominjati. Pa u ajetima koji govore o zikrullahu, o sjećanju na Allaha dželešanuhu, kaže se ela bi zikrillahi tatma'innul kulub. Sa sjećanjem na Allaha uzvišenog, sa spominjanjem Allaha uzvišenog, smiruju se srca i odgnanjaju se brige i tegobe. I onda imamo zaključak da je zikrullah, da je sjećanje i spominjanje Allaha uzvišenog nešto najjače i sa čime čovjek biva jak. Zato, braćo moja draga, ako hoćeš da ti se brige odagnaju i da ti se razgali u tvome životu, spominji Allaha. Ali spominjanje Allaha, o kojem se govori u Kur'anu časnom, nije samo puko spominjanje sa jezikom ili da se ode na neku halku gdje se čini zikr, jel tako, što je svakako sastavni dio zikru Allaha, spominjanje Allaha dželešanuhu jezikom, nego spominjanje Allaha uzvišenog jeste da onu blagodat koju ti je On dao koristiš da bi postigao njegovo zadovoljstvo. Blagodat koju ti je On dao, koje samo On može dati, a može i oduzeti, da nastojiš sa njima steći Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo. Pa ako si nekada učinio neki grijeh i prijestup sa tim blagodatima, sa rukama, sa očima, sa nogama, sa jezikom, sa drugim organima koje ti Allah dželešanuhu dao, onda brže i bolje teubu učini, jer i teuba je dio zikrullaha. Teubu činimo zašto? Zato što se stidimo našega stvoritelja. Stidimo se, On ti dao sve. A ničim nisi mrdno, niti nije u majčinoj utrobi da ti oči trepću, da ti srce kuca, da rade pluća, da rade bubrezi. A onda sa tim organima umjesto Allaha da veličamo i radimo ono što On zapovijeda, mi počnemo činiti nered, smutlju, počnemo
raditi ovo ili ono što je Allah uzvišeni zabranio i što on ne voli. E onda se postidimo. Pa zamolimo našega stvoritelja za oprost. Vratimo se u njegovo okrilje. U jednom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men lazima al-istighfara, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib." Onaj ko bude stalno činio istighfar, ko bude stalno molio Allaha za oprost pogreški i grijeha koje je počinio, šta će dobiti? Tri stvari. Tri divne stvari s kojima nema brige, nema tuge, nema straha, nema zabrinutosti. Allah će mu, kaže, otkloniti kao rezultat tog njegovog činjenja istighfara i zikrullaha, spominjanja Allaha, Allah će mu otkloniti svaku njegovu brigu. On će mu iz svake teške situacije naći izlaz i opskrbit će ga odande, odakle se i ne nada. Zato, braćo moja, lijek za brige, za tjeskobe, za razočaranost jeste zikrullah, jeste vraćanje u okrilje Allahove milosti, jeste sećda da spustiš svoje čelo i nos dole na zemlju, u prašinu, prije nego što te jednoga dana spuste svakako i to tvoji najdraži. Tako, kad umrijemo, kog spušta te tamo? Ko nas spušta? Oni najdraži. Zato mi svjesno muslimani i muslimanke spuštamo svoje čelo i nos i ne oholimo se, jel tako, i ne prkosimo, spuštamo zadivljeni našim stvoriteljem, dakle, i moleći ga, dakle, za njegovo okrilje, njegovu pomoć i zaštitu. Onda kada čovjek zaboravi na stvoritelja, kada padne u nemar, u gaflet, Allah dželešanuhu ga prepusti dunjaluku, prepusti ga brigama mnogim, da ga svrnu sa svih strana, pa da onda on ne zna jadnik ni kuda ni šta ide. Džabe je što ima jesti i piti. Džabe je što ima možda račune velike tamo, ali je nesretan. Evo vidimo šta sve ljudi mogu učiniti, dakle, u jednom stanju zaborava i očaja u koji su zapali. Allah uzvišeni nas naučava u Kur'anu časnom, draga moja braćo, da čvrsto vjerujemo u njega, odnosno vjerujemo njemu, da je ono što nam je on odredio da je to dobro za nas. Da je ono što nam je on propisao da je u tome dobro za nas. I da ćemo, pridržavajući se toga, zadobiti njegovo okrilje, njegovu milost, njegovu zaštitu. Prošle sedmice je u Sarajevu bila jedna konferencija o vakufima. Gore vakufska direkcija ili aset islamske zajednice su sa nekim institucijama iz islamskog svijeta u Saudijske Arabije i Kuvajta su napravili veliku konferenciju o vakufima. Učestvovao sam u radu te konferencije, ne sa referatom, nego da budem na usluzi onoj ulemi koja je došla. Došla je velika ulema od Australije, preko Pakistana, Malezije, Indije i drugih, raznih drugih dijelova svijeta, dakle. Bio je između ostalog i profesor Ali El-Karadali, generalni sekretar Svjetske unije islamskih učenjaka. Imao sam priliku se družim sa njim nekoliko dana i čuo sam od njega jednu priču, braćo moja draga, koja je vrednija od tovara zlata. Tovar zlata. Kad bi neko dao, ja bih rekao, ne, ova priča je meni vrednija od tovara zlata. Priča se zove, ja ovako pokušavam naći naslov za priče, El hajru ma ihtarahullah. Hajr je ono što ti je Allah odabrao. Kad si uradio što je do tebe, što je u tvojim ljudskim mogućnostima, kako je propisano, pa onda drugačije ispalo, tebi se mi obično onda nama krivo, žao nam, jel tako? Ali dobro je ono što ti je Allah odredio. Ovaj profesor puno putuje po svijetu. Jednom je bio u posjeti muslimanima Indije, a u Indiji ima preko 200 miliona muslimana, ali su oni manjina, jer Hindusa ima preko milijardu. Ima jedna pokrajina, zove se Kerala, u kojoj ima blizu preko 60 miliona muslimana. U toj knjizi tamo, kad je bio profesor, dakle, u jednoj knjizi koja govori o tarihu Kerala, povijesti Kerale, navodi se ova priča. Inače, muslimani su vjekovima vladali Indijom i uspostavljali red, pravičnost. Omogućavali ljudima da dobro žive. Stoljećima vladali tamo u Indiji. To je daleko ovako od nas, mi slabo poznajemo taj dio svijeta.
I jedan od vladara te Kerle, velike pokrajine u kojoj danas ima preko 60 milijuna muslimana, ranije ovo bilo nekada, ali tako, kad su muslimani bili vladari tamo, kad je osjetio da mu se približava smrtni čas, da je ostario više, da će uskoro umrijeti, pozvao je jednog velikog islamskog učenjaka koji je tu bio često njemu na dvoru i savjetnik preko 30 godina i oporučio mu, rekao, vidiš, evo ja, gdje sam, tu sam. Osjećam da se eđel bliži. Ovaj moj sin koji treba da me naslijedi, on je mlad još, što mi kažemo zelen, pa budi mu na pomoći. Posavjetuj ga uvijek, budi uz njega. I šejh je rekao, svakako, dragi naš vladaru, da ti Allah podari život, ja ću biti. Uskoro je umro taj vladar i naslijedio ga njegov sin. I šejh je odlazio njemu da ga posavjetuje, da porazgovara sa njim i svaki put bi ga ovako po ramenu potapši i reci mu, evo ovo što sam ja na početku kazao, sinko, kad si uradio ono što je do tebe fino, pošteno, pravedno, pa onda ispalo drugačije i budeš razočaran, bude ti krivo, bude ti žao, budeš ljut, znaj da je dobro ono što ti je Allah odabrao. Svaki put mi to reci, kao jednu veliku misao, veliku mudrost. Dobro, ovaj bi se zahvalio. Tako jednog dana su otišli, otišao je kralj, ovaj mladi kralj, otišao je sa tom svitom svojom da lovi u lov, u neku šumu. I tamo su neku gazelu, jedna vrsta srne, jel tako, ulovili i onda kralju doveli da je on prekolje. Da je on prekolje. I kako je kralj tamo nije, još je mlad, on ne zna dobro sa nožem, on je mahnuo tamo i mali, ne samo da je zaklo gazelu, nego je odsjekao sebi mali prst. I mali prst je odsjekao. I sad belaj, da Allah sačuva naš, da prst osjeće što je krv, vriska, bol, ovaj. I šejh sada dolazi da ga smiri, da ga, jel tako, da mu kaže, eto, dobro, hajr, inša Allah. I opet na kraju ono, el hajru ma ihtarahu Allah. Dobro je ono za tebe što ti je Allah odredio. A ovaj čovjek ljut, znaš sada, kralj, ovaj povrijeđen krv, tamo prska na sve strane, boli ga prst, dole gleda ispred sebe, kaže, ma kakav hajr, šta mi pričaš to? I ovim svojim čuvarima kaže, ba'iduhu, uklonite ga, udaljite ga odavde, udaljite ga odavde. A on nije znao da policija, njegovi čuvari, kad im kralj kaže, udaljite ga odavde, koji je na dvoru bio, da znači da ide u zatvor taj. Policija ima svoj način razumijevanja, u zatvor. I šejha odmah u zatvor, a on opet kaže, el hayru ma ihtarahu Allah, dobro je ono što je Allah odredio. I prošlo je nekoliko sedmica ili mjeseci dok je kralju zarasla rana, ponovo su izašli, sad kralj, sad nema šejha sa njim, izašli su da love u neku šumu tamo i kralj je bio dobar konjanik, imao dobrog konja, on se ovako malo odmakne od onih svojih, malo brže, brže, aha, i tamo on u šumu zaluta. Vidi on da je zaluto. Tamo ovamo, ne zna kuće, ovi ga izgubili. Kad presretnu ga neki hrsuzi, banditi, neki vide kralj sada, ima sam kralj, ima dobar mač, pozlačen, ima tamo dobru odjeću, dobro konja, uhvate ga, savladaju, otmu ga, dole ga na zemlju, izudaraju ga, kaže, sad ćeš sa nama, ja kralj, ništa, kao ovdje smo mi vladamo, kaže. Sad ćeš ti vidjeti. Tri dana su ga tako vozili, pješice, on je za njima jurio, dakle, oni ga tamo još dalje nego odmaknu od njegove kraljevine. Kad su došli tamo, neko mjesto, kipovi, ljudi obožavaju kipove, još i dan danas u Indiji ljudi obožavaju kipove. Obožava se, krava se obožavaju, Allah sad to je za ne povjerovat. Šta sve ljudi ne obožavaju u Indiji? Obožavaju neke kipove kad najveći kip tamo ima, oko njega hodaju, kod Atavaf čine, i nešto im ovaj glavni vrač, ma, govori, pita on šta je? Kaže, u nas ima ovdje svake godine, kaže, jedan dan u godini kad treba ljudsku žrtvu prinijeti, kad treba zaklati pred ovim kipom jednoga čovjeka i onda krv odozgo poprskat, odozgo takav obred njihov, taj paganski. I sad ćemo, kaže, tere, samo kralj je rekao da nešto uradim, onda ga skinu, da ga pregledaju. Kad nisu zadovoljni bili, kažu kralju to, kralj se ovako ljutite, kaže, dobro, kaže, sad ga tri dana ga tucite, pa ga onda pustite. Pa šta je sada, kaže, pa, znaš, ovaj, kralj je rekao da ne može tamo biti žrtvovan onaj ko je faličan. Mora osoba biti koja se žrtvuje da joj ništa ne fali. Da joj ništa ne fali. A tebe kad smo pregledali, otkrili smo da nemaš malo prsta. Zato ćeš biti tučen tri dana, udaran, pa ćemo te vratiti.
vratit ćemo te onda, idi tamo odakle si došao, ali tri dana moramo te tući, jer tako taj protokol njihov, dakle, taj paganski obred nalaže. I to se desilo, i sada kralju cijelo vrijeme misli na svoga šejha. Vidi, subhanallah, šta mi je šejh rekao? Da sam imao prst, tad bi bio žrtvovan. Čim se vratio tamo, jel tako, za njim potjera, i vratio sam u svoje kraljevstvo, odmah je tražio da ode šejhu, kad je došao, poljubio ga je u ruku i rekao, halali, molim te, vidiš, hajr je ono što si mi rekao, ali ja nisam bio svjestan. Pa ja sam ti, kaže, upravo to rekao. Hajr je ono što Allah Đelešanuhu ti odabere. Dobro, kaže, ali ti si rekao kad su tebe vodili u zatvor, da je hajr, kakav je hajr? Evo, hajr je ovo za mene, što mi je prst valio, spasio mi je život. Ali kakav je hajr za tebe? Za tebe, ti su zatvor ovdje, ostao si dugo u zatvoru i mučio se, ovdje nije prijatno. Pa dragi kralju, kaže, zar ne vidiš, zar ti nije jasno? Ja evo 30 godina sam s tvoga oca, samo navečer kad se spava vas napustim. Da sam bio s tobom, i mene bi uhvatili, a ja imam sve prste. Ja sve prste imam, volan. Bio bi žrtvovan onda ja, zar ne vidiš da je hajr ono što je Allah, dragi, odabrao. Pa ga je opet kralj poljubio u ruku, izvao ga iz zatvora, a onda mu je rekao ovaj učeni čovjek, još dvije mudrosti ovdje imaju, ovo što ste vozili tri dana, šta je u tome hajr, da vidiš kako je kad se ljudima nalaže nešto što izdržati ne mogu. Vi, oni koji su na vlasti, da znaju kako obični svijet, kako teško živi, kako to izgleda, ha? A ono što su te tukli, e da vidiš, kaže, kad mi naređuješ tamo da nekoga batinaju i udaraju, kako to izgleda, pa da budeš pažljiv u svojim odlukama. Priča je veličanstvena i divna, njene poruke su brojne, ali zbog ograničenosti vremena ne možemo se plaho na njoj zadržavati. Da zaključimo, draga moja braćo, na nama je da se trudimo, da radimo ono što nam je propisano, da radimo zarad Allahovog zadovoljstva i njegovog okrilja, a Allah uzvišeni svima upravlja i svi ćemo se njemu vratiti. Molim Allaha plemenitog da nam pomogne da ovo breme koje smo preuzeli, breme životnoga ispita iznesemo i da se pripremimo za susret sa njim, a evo i mubarek Ramazan koji dolazi je odlična prilika da se obnovi iman i da se na tom putu pripremanja mnogo toga što je dobro uradi. Amin, kulu kauli hadha wa astagfirullaha li wa lakum.